Imate 50 ili više godina i svaki dan vam trebaju naočale barem za čitanje. Zamislite da se probudite i jasno vidite na sve udaljenosti bez traženja naočala. Čitate poruke, vozite, radite za računalom bez ikakva pomagala. Ja sam doktorica Nadežda Bilić iz Poliklinike Bilić Vision i mnogi aktivni ljudi u 50-ima upravo mi se žale zbog potreba nošenja naočala ili kontaktnih leća. Danas možemo ugraditi u oko takozvanu premium leću koja zamjenjuje vašu prirodnu očnu leću i omogućuje vid na svim udaljenostima. To nije samo operacija, to je odluka da više ne ovisite o naočalama. Zahvat traje oko 15 minuta po oku, izvodi se u kapljičnoj anesteziji, a oporavak je vrlo brz. To je zahvat koji kompletno mijenja vaš život na bolje. Rezultat je trajan jer se ovim zahvatom prevenira nastanak očne sive mrene u starijoj životnoj dobi. Ako želite živjeti aktivno, bez potrebe za naočalama, uz jasan vid na svim udaljenostima, javite nam se jer i za vas imamo rješenje.